Prva poslanica Solunjanima, prva glava. Uvod. Pavle i Silvan i Timotej Solunskoj crkvi, u Bogu Otcu i Gospodu Isusu Hristu, blagodat vam i mir. Zahvaljujemo Bogu svagda za sve vas, pomenjući vas u svojim molitvama, sećajući se neprestano dela vaše vere i truda vaše ljubavi i vaše strpljive nade u Gospoda našega Isusa Hrista pred Bogom i Otcem našim, znajući, braćo, koju Bog ljubi, da ste vi izabrani, da naša propoved evanđelja vama nije bila samo u reči, nego i sili i u Duhu Svetome, iz puno pouzdanja, kao što znate, kakvi smo bili među vama vas radi. I vi ste se ugledali na nas i na Gospoda, primivši reč u velikoj nevolji s radošću Duha Svetoga, tako da ste postali uzor svima vernima u Makedoniji i Ahaji. Od vas je reč Božja odjeknula ne samo u Makedoniji i Ahaji, nego je vaša vera u Boga došla do svakog mesta, tako da nema potrebe da što govorimo. Sami ljudi naime pričaju za nas, kakav smo pristup k vama imali i kako ste se vi od idola obratili Bogu da služite živom i istinitom Bogu i da sa nebesa očekujete njegova sina, koga je vaskrsao od mrtvih, Isusa, koji nas izbavlja od gneva koji dolazi.